nastavnici i profesori, poštovani saradnici i svi prisutni, opština Bogatić tradicionalno svake godine na Vidovdan nagrađuje učenike osnovnih i srednjih škola i njihove mentore za rezultate ostvarene na takmičenjima kao i za uspeh postignut u školi. Ove godine imamo ukupno nagrađenih 71 učenik i nagrađenih mentora 23. Naša opština izdvojila je 574.000 dinara za novčane nagrade, 83.000 dinara za knjige. Vukovci će biti ove godine nagrađeni sa po 6.000 dinara. Đaci generacije 10.000 dinara, učesnici republičkih takmičenja sa po 5.000 dinara, mentori učesnika republičkih takmičenja takođe sa 5.000 dinara, učesnici sa plasmanom po 10.000 dinara i mentori sa plasmanom po 10.000 dinara, kao i knjigama. U ime naše opštine želeo bih da vam se zahvalim na postignutom uspehu i da vam poželim puno sreće i uspeha u daljem radu, a posebno bih poželeo mentorima da se u narednim godinama pojavio ovde sa što većim brojem učenika i sa što većim brojem osvojenih nagrada na takmičenjima. Jer vi ste ponos ne samo vaših mentora i roditelja, i ponos svih nas. Još jednom hvala. Uz dužno poštovanje svima i izvinjenje, ovog puta ćemo morati napraviti izuzetak i prozvati učenicu koja svakog trenutka treba da krene na put. Za učešće na republičkom takmičenju sa plasmanom, opština Bogatić nagrađuje učenicu Mačvanske srednje škole Bogatić, Milicu Kojić, za osvojeno treće mesto engleski jezik, republičko takmičenje talentovanih učenika, čiji je mentor Đorđe Vuković, i Milicu Kojić za osvojeno prvo mesto iz engleskog jezika. Specijalna nagrada republičko takmičenje talentovanih učenika, čiji je mentor takođe Đorđe Vuković. Opština Bogatić nagrađuje učenike osnovnih škola koji su nosioci diplome Vuk Karadžić, i to iz osnovne škole Nikola Tesla Dublje, a koji će nagradu uručiti zamenik predsednika Siniša Puzić, Danica Živanović. Aleksandar Knežević. Milica Ćosić. Osnovna škola Laza Lazarević Glenje, Anđela Vuković. Sanja Zorbić. Miloš Maletić. Marija Lacković. Tamara Petrović. Osnovna škola Cvetin Brkić Glušci. Nagrađuje se Nikola Viktorović. Aleksandar Perišić. Aleksandar Majstorović. Ognjen Gemović. Đorđe Đorđić. Nemanja Pajić. Nikolina Simić.
Bogojnici, koje nagrade će dodeliti predsednik Skupštine Miroslav Dabić, Stefan Ercegovčević. Valentina Paunić. Tamara Đavić. Anastasija Erdevički. I Nikola Bajunović. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Bogdan Aleksić. Natalija Erić. Andrijana Rajićević. Viktor Dragićević. Jelena Stekić. Stefan Tadić. Mija Ugljašić. Marko Ćirić. Mina Jerević. Mačvanska srednja škola Bogatić, Stefan Kovaković. Danijela Simić. Nataša Mitrović. Marija Grujić. Opština nagrađuje i đake generacije. Osnovna škola Nikola Tesla Dublje, Milica Ćosić. Osnovna škola Laza Lazarević Klenje, Anđela Vuković. Osnovna škola Cvetin Brkić Glušci, Anastasija Stajić. Osnovna škola Janko Veselinović Crna Bara, Bojan Jurišić. Osnovna škola Vuk Karadžić Badovinci, Valentina Paunić. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Stefan Savić. Mačvanska srednja škola Bogatić, Stefan Gluvatović. Takmičenju nagrađuju se učenici osnovne škole Mika Mitrović Bogatić, Jelena Stekić, matematika čiji je mentor Sreto Tešić. Jelena Stekić, fizika, mentor Biljana Srdanović. I Jelena Stekić, likovna kultura, mali Pjerči je mentor Dragan Đaković.
matematika, čiji je mentor Sretan Dešić. Takmičenju nagrađuju se učenici Mačvanske srednje škole Bogatić, Danijela Simić, matematika za učenike ekonomske škole, čiji je mentor Maja Sadić. I Danijela Simić, poslovna ekonomija, mentor Bojana Kojić i Zimirović. Aleksandar Manojlović, veterinarska medicina, mentor Branislav Berić. Stefan Gluvaković, saobraćaj, mentor Dragana Đonić. Marija Grujić, saobraćaj, mentor Dragana Đonić. Rajko Đukarić, matematika za učenike ekonomske škole, mentor Duško Vešić. Aleksandra Pavić, kuvarstvo, mentor Ivan Đukić. Ivana Stanočić, kuvarstvo, mentor Marko Žunić. Ana Krstić, matematika za učenike ekonomske škole, mentor Duško Vešić. Aleksandar Dukić, kompjuterska grafika, mentor Dragana Ćirović. Stefan Mišković, kompjuterska grafika, mentor Dragan Ćirović. Milica Drezgić, matematika za učenike ekonomskih škola. Za učešće na republičkom takmičenju nagrađuju se i nastavnici osnovnih škola, odnosno mentori. Sretan Tešić, matematika. Biljana Srdanović, fizika. Dragan Đaković, likovna kultura, Mali Pjer. Dragana Lukić, fizika.
Đurišić, nemački jezik. Ivan Braunštajn, šta znaš o saobraćaju. Milena Dumančić, srpski jezik. Slobodan Rozić, sportska disciplina, skok u vis. Dragana Jakšić, biologija. Ivana Antonić, biologija. Danka Bilićević, likovna kultura, mali pijer. I Vesna Babić, tehničko informatičko obrazovanje. Za učešće na republičkom takmičenju opština Bogatić nagrađuje i mentore, profesore Mačvanske srednje škole, Maja Savić, matematika za učenike ekonomske škola. Bojana Kojić, Jezdimirović, prostor matematika. Branislav Berić, veterinarska medicina. Dragana Đolnić, saobraćaj. Ivan Đukić, kuvarstvo. Marko Žunić, kuvarstvo. Duško Vešić, matematika za učenike ekonomske škole. I Dragana Čidović, kompjuterska grafika. Za učešće na republičkom takmičenju sa Pozmanom nagrađuje se Mačvanska srednja škola Bogatić Stefan Glubaković za osvojeno drugo mjesto na knjižnom olimpijadi i Jelena Kovač. I Stefan Glubaković za prvo mjesto i sljedeće mjesto u Dragom selu. Za učešće na republičkom takmičenju sa plasmanom nagrađuju se i mentori, profesor Jelena Kojić za osvojeno drugo mjesto u knjižnoj olimpijadi. Dragan Ševo, prvo mjesto istorija. I Đorđe Vuković za osvojeno treće mjesto i sveće na nagrada za najbolji rad. Još jednom čestitamo svima, zahvaljujemo se na uspehu, poželjela bih još jednom svima puno uspehu u daljem radu, a sada bih zamolila sve da siđemo dole da napravimo jednu zajedničku fotografiju. Pošto se poslužite, izvolite. Ja sam Stefan Glubaković, učenik Mačvanske srednje škole Bogatić. Moje celokupno školovanje je zaokruženo današnjim priznanjima za đake generacije i za osvojene nagrade republičkim takmičenjima iz istorije i književnosti. Upisao sam saobraćajni fakultet u Beogradu i nadam se da ću nastaviti sa daljim uspesima i na fakultetu.
Meni kao pomoćniku predsednika opštine izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da što smo danas imali priliku da pozdravimo, ugostimo i čestitamo uspehe najboljim učenicima osnovnih škola u našoj opštini kao i Mačvanske srednje škole. Ovim putem bih u ime lokalne samouprave kao i svoje lično ime čestitao svim učenicima na postignutim zaista izvanrednim rezultatima, ali takođe i njihovim ponosnim roditeljima, kao i profesorima i nastavnicima koji su radili sa ovom nadarenom decom. Iskreno verujem da će mnogi od ovih izuzetno talentovnih ljudi u skorijoj budućnosti biti profesionalno ostvarene ličnosti, uspešni naučni radnici, uvaženi doktori, profesori, akademski građani naše zemlje, a nama jedino preostaje da im na tom njihovom putu poželimo mnogo sreće i uspeha. Uz poruku da će uvek moći da se oslone i da računaju na podršku naše i njihove lokalne samouprave i da su za njih naša i njihova vrata uvek biti otvorena, vrata opštine Bogatić.